Čuće je. Da, red, poreni, ja bevam. Aj, što volim rogove, ko što su kod Novalčeva, vola, to su rogovi. Ove koji mi mogu, ne vjerim. Ajmo, Peran! To je neko moje mišljenje. Gospodin u zelenoj majici Mir sad je tako keleštorat zvani Čučo, nije Novalić, ja ću malo ispravku, a Novalić Bakir je tamo negdje drugo, tako da znamo tačno šta se dešava u areni. Dobra borba, prava borba bakova bodača, prava borba bosanskog baka bodača. Publiko, možemo li nagraditi ovo jednim aplauzom, publiko? No tako je, krenut će još bolje ako Bogda. Udarila Bila na Halila. Neka, neka maša ona dobra borba, nema šta. Ajmo, Perane! Dobra borba, dobra borba, nema šta. Azeme, mogli smo jednim aplauzom. Dede, Azeme, ti malo jerani. Što se tiče ove borbe, vidite i sami, zbog ovoga i dolazimo na Koride da vidimo, ja znam da je najteži, najteži vlasnik ubika vodača, sprema ga, rani, priprema, trenira i on dođe u arenu i neće. Teže je njemu nego nama, ali ipak ova dva aktera u areni, ode Bakira Novalića sa počulice i od braće Ikeljića. Dobro su pripremljeni, dobro spremni za današnju Grmečku Koridu 2021. Subota je danas 17.7. Pa možemo li to još jednim aplauzom nagraditi publiko? Što se tiče Nikola Vodača, njihovi vlasnici najviše vole kada dobiju aplauz. Jel tako, Hugane, prijatelju moj? Evo kralja Hugana, kralja Ruinice i ostali krajeva. Tri puta prisjeda broda. 4 minute raš. Leži dolje. 4 minute. Ja volim mi čovjek što mi treba. Komentarišemo ovdje za stolom i slažem se sa ovom rajom ako mene što sjedi. Posjeta je dobra. Subota na Grmeću, posjeta je dobra. Ali evo, prisustujemo i dobroj borbi. Doma, borba nema šta. Slušam šta će Meša reći.
Peša je glavni sudija, nećemo mi suditi. Možemo jednim aplauzom nagraditi Ruđu, koji je fajter u ovome svemu i goni svoga bika. Čuvaj se, Ruđa.